ja sam kroz Topčutor Manušin Sida, predajem u gimnaziji Bihać istoriju. Evo danas, povodom 25. novembra, Dana državnosti Bosne i Hercegovine, skupa sa profesorom Mihajlom Lilićem, sam organizirala pješačenje grupe učenika odeljenja 1. F i 1. G gimnazije Bihać. Drago mi je da smo uspjeli u tome. Bilo nam je lijepo, lijepo smo se družili, vrijeme nas je poslužilo. Tako da smo to na taj način obilježili danas Dan državnosti.